Putin razmatra opštu mobilizaciju. Ukrajinu čeka napad armije od milion ljudi. Komandant Južne operativne komande Ukrajine, general major Andriy Kovalčuk, smatra da bi predsjednik Ruske federacije Vladimir Putin mogao da proglasi opštu mobilizaciju u Rusiji i pošalje milione u rat. Kovalčuk smatra kako postoje šanse da ruski predsjednik naredi punu mobilizaciju u Rusiji i da milion ljudi budu poslati na front. Mislim da Putin to razmatra. Ne možemo isključiti ovu mogućnost. Moramo biti spremni, rekao je on. Istovremeno, general major veruje da Ukrajina može da se nosi sa invazijom tako velikih razmera.